Dobar dan, poštovani gledalci. Ponovo se družimo u emisiji o automobilizmu i saobraćaju, a evo šta danas otkrivamo. Koliko smo bezbjedni u slučaju požara u tunelu Sozina? Kako pravilno da startujete motor pomoću kablova? I šta je novo na sajmu automobila u Los Angelesu? Na samom početku idemo na sjevernoamerički kontinent. U Los Angelesu se ovih dana održava sajam automobila, na kome su predstavljeni i neki modeli koji bi mogli biti interesantni i našem tržištu. Izvještaj iz Los Angelesa je gotovo nemoguće započeti, a da se prvo ne pomene ovaj Fiatov Roadster, od koga će zaigrati srce poklonicima italijanskog brenda. I ne samo njima. Fiat 124 Spider je kabriolet koji na idealan način slavi 50 godina svog pretka sa istim nazivom. Ikona je potpuno nova, ali duh starog Spidera, ovog na zidu, je i dalje tu. Naći ćemo funkcije, italijanski šarm, zabavu u vožnji i povjerenje. Elegantni dvosjed je zasnovan na novoj Mazdi MX-5 i ima pogon na zadnje točkove. Dizajniran je u stilskom centru u Torinu i posjeduje neke detalje sa originalnog modela iz 1966. Američku verziju će pokretati turbobenzinac zapremine 1,4 litra sa 160 konjskih snaga, dok se za Evropu najavljuje isti motor sa 20 konja manje. Kombinacija posebno podešenog upravljanja i vješanja, lake konstrukcije, balansirane raspodjele težine i turbomotora pruža vozaču iskustvo dinamične vožnje, tvrde u Fiatu. Specijalno vjetrobransko staklo i izolacija kabine od buke i vibracija treba da omogući putnicima da uživaju u tišoj i ugodnijoj vožnji. Očekuje se cijena od oko 28.000 eura. Evo Mazde koju, nažalost, nećemo vidjeti na evropskom tržištu, mada bi mnogi sigurno poželjeli da voze ovakav auto. Japanci su u Los Angelesu predstavili novu generaciju SUV modela CX-9, koji je konkurencija vozilima poput BMW-a X5 ili Audi-a Q7. Mazda je uspješno primijenila Kodo dizajn i na najveći SUV u svojoj gami. CX-9 je preuzeo prepoznatljivu masku i tanke izdužene farove od manjih SUV vozila CX-5 i CX-3. Sa dužinom od 5 m 6 cm, SUV sa tri reda sjedišta je nešto kraći od prethodnika, ali od njega ima za 5,5 cm veće međuosovinsko rastojanje. Masa je smanjena čak do 130 kg u zavisnosti od verzije. U novom modelu debitovaće i novi motor Skyactiv serije. Radi se o prvom Skyactiv benzinskom motoru sa turbopunjačem. Sa zapreminom od 2,5 litra i snagom od 250 konjskih snaga, radi se o trenutno najsnažnijem agregatu u Mazdinoj ponudi. Japanski proizvođač procjenjuje da će od planirane godišnje proizvodnje od 50.000 komada približno 80% završiti u Sjevernoj Americi. Infiniti predstavlja crossover verziju nedavno lansiranog kompaktnog hatchbacka Q30. QX30 će se u prodaji naći sredinom 2016. Automobil koristi Mercedesovu platformu, ima nešto viši clearance od Q30 uz dodatne zaštitne elemente na eksterijeru. U ponudi će se naći i verzije sa 4x4 pogonom, a mada Infiniti to još nije zvanično saopštio, za QX30 se očekuju benzinski motori od 122, 156 i 211 konjskih snaga. Tu su i dizelaši, manji porijeklom iz Renaulta, zapremine 1,5 litara od 109 konja i veći iz Mercedesa od 2,2 litra zapremine koji razvija 170 konjskih snaga. Subaru je predstavio svoj novi koncept Impreza sedan koji dočarava izgled naredne generacije ovog modela. Primijenjen je novi dizajnerski jezik brenda koji je rezultirao agresivnijim izgledom. Auto dug 4,5 metra prima 5 osoba, a serijska verzija bit će zasnovana na novoj modularnoj platformi
i u proizvodnju će ući krajem iduće godine. Očekuje se da će imati štedljive motore i tehnologiju deaktivacije cilindara. Svjetsku premijeru imali su i Mercedesovi modeli GLS i SL, koje smo detaljno opisali u prošlih par emisija, a na američkom tlu je debitovao i Jaguarov crossover F-Pace, koji nam je također poznat od ranije. Od evropskih proizvođača na izložbi u Kaliforniji je bio aktivan i Porsche, koji je prikazao obnovljenu varijantu Caymana. Automobil je zadržao prepoznatljiv dizajn, ali je dobio neke nove estetske i funkcionalne detalje. Unutrašnjost je preuzeta od modela Boxster, a motorizacija se sastoji od šestocilindarskih benzinaca od 275 i 325 konjskih snaga. Prodaja u Evropi počinje u martu. Cijena u Njemačkoj je 50.000 eura za Cayman, a Cayman S-Sta je 64.000 eura. Od modela američkih proizvođača istakao se Buick LaCrosse, limuzina napravljena na novoj platformi General Motorsa, koja je jača, a lakša nego kod sadašnjeg modela. Upravo to bi trebalo da joj donese dinamičniju vožnju. Standardno će se ugrađivati V6 motor od 3,6 litara, snage 305 konja, u paru sa novim osmostepenim automatikom, a bit će dostupan i opcioni pogon na sva četiri točka. Novi LaCrosse ima 10 vazdušnih jastuka i mnogobrojne bezbjednosne uređaje i sisteme. Cadillac na domaćem terenu predstavlja XT5, novu verziju luksuznog crossovera koji će u ponudi da zamijeni stari SRX. XT5 predstavlja GM-ov pokušaj da odbije najezdu njemačkih konkurenata kao što su Audi Q5, BMW X3 i Mercedes GLC, kao i brojne slične japanske modele. Da bi u tome uspio, XT5 obećava značajna poboljšanja u svim aspektima. V6 motor zapremine 3,6 litara uparen je sa osmostepenim automatikom, a razvija 310 konjskih snaga. Dostupan je i pogon na sva četiri točka. Iz Los Angelesa idemo pravo u Hard Rock Cafe u Podgorici, gdje je Sergej Četković u četvrtak večer promovisao svoj novi CD Moj svijet. Veza između jednog od najpopularnijih crnogorskih pjevača i ove emisije je Toyota. Naime, ovdašnji zastupnik japanskog brenda FL Motors je u Sergeju vidio pravog partnera i značajno učestvovao u realizaciji projekta Moj svijet. Sinergija između Sergeja i Toyote rezultirala je i time što će Podgoričanin, koji je izuzetno popularan u regionu, u naredne dvije godine da vozi najnoviju hibridnu varijantu Toyotinog SUV-a RAV4. Vozim se mnogo automobila, ali ovo je sjajna priča jer i sam vodim puno računa o tome da očuvamo životnu sredinu, a znamo da Toyota to radi već dugi niz godina na najbolji mogući način i mislim da je lider u tome. Tako da Sergej s bicikla u Toyotu i idemo po regionu, promovišemo prije svega zdrav život, Moj svijet, novi CD, novu muziku i naravno Toyotu, novi RAV4 hibrid koji će se pojaviti sljedeće godine u februaru mjesecu. Sergej je na promociji rekao da mu je posebno drago što će biti u prilici da vozi automobil koji brine o ekologiji, jer je Crna Gora ekološka država. Međutim, ekološka država slabo brine o ekološki svjesnim vozačima. Oni nemaju bilo kakve olakšice kao što je slučaj u razvijenim zemljama. Čak ni povlastice pri parkiranju, da ne pominjemo subvencije pri kupovini vozila. Malo polažemo u očuvanju životne sredine, a Toyota, kao što sam već rekao, puno ulaže i vodi račun o tome, tako da ajde učinimo to zajedno. Koliko je zadovoljan saradnjom sa Toyotom, Sergej je pokazao tako što je promovisao novu krilaticu. Moj svijet, moja Toyota. Hajde da bacimo kratak pogled na Sergejevu novu kuću na točkovima. Hibridni RAV4 je predstavljen prije par mjeseci na sajmu u Frankfurtu kao dio redizajna čitave serije. Prvi Toyotin hibridni SUV pokreće kombinacija benzinskog motora zapremine 2,5 litra i elektromotora,
koji garantuju nisku potrošnju i malu emisiju štetnih gasova. Sergej će dobiti i maksimalnu bezbjednost jer je novi RAV4 opremljen grupom naprednih bezbjednostnih uređaja pod zajedničkim nazivom Safety Sense. Automobil tako, na primjer, sam koči pred preprekom i sprečava slučajan izlazak iz saobraćajne trake. Naravno, automobil je opremljen i vrhunskim muzičkim uređajem, pa ako se odlučite za bilo koju varijantu RAV-a, moći ćete da na pravi način doživite pjesme sa novog Sergejevog CD-a. Moj svijet. U nedostatku novog RAV-a koji tek treba da uđe u proizvodnju, tokom promocije pred ulazom Hard Rock Cafe-a bio je parkiran Toyotin model koji je nedavno stigao na naše tržište. Radi se o redizajniranom Avensisu koji u osnovnoj varijanti sa benzinskim motorom od 132 konjske snage sa popustom staje 18.100 eura, što je čak 2.500 eura manje od redovne cijene. Posebno je zanimljiva specijalna cijena koju FL Motors nudi na dizel model 1.6 D4D sa 112 konjskih snaga. Uz viši paket opreme Luna, ovaj automobil trenutno staje nepunih 21.000 eura, čak 3.500 manje nego po standardnom cjenovniku. Najskuplji Avensis je karavan sa dvolitarskim dizel motorom od 143 konjske snage i paketom Executive, čija je cijena nepunih 30.000 eura. U prilogu o zimskim gumama emitovanom prošle sedmice pomenuli smo da je zimsku opremu definisalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. U MUP-u su reagovali i demantovali ovu informaciju, saopštivši da je Ministarstvo unutrašnjih poslova članom 132 Zakona o bezbjednosti saobraćaja definisalo upotrebu zimske opreme i zimske uslove na putu, a posebnom naredbom je definisan vremenski period i put, odnosno dijelovi puta na kojima je obavezna upotreba zimske opreme. Sama zimska oprema je definisana pravilnikom o bližim uslovima koje moraju da ispunjavaju vozila u saobraćaju na putevima, koje je donijelo Ministarstvo saobraćaja, a ne Ministarstvo unutrašnjih poslova, navodi se u reagovanju.